Regionalni košarkaški savezi Srbije, tačnije njih 5, oglasili su se zajedničkim saopštenjem nakon sramnih uvreda na utakmici između Srbije i Bosne i Hercegovine. Slavili su Orlovi protiv selekcije Bosne i Hercegovine sa 74-72 u atmosferi koja nije ličila na sportsku. Vređani su predsjednik države, ali i čitava nacija, povodom čega su se zajedničkim saopštenjem oglasilo 5 regionalnih košarkaških saveza Srbije. Nakon sinoćnje utakmice kvalifikacija za svetsko prvenstvo 2027. godine između Srbije i Bosne i Hercegovine u Sarajevu, ne možemo ostati imuni i ćutati na sramno navijanje tokom susreta, a koje je upereno protiv države Srbije i njenog rukovodstva, navodi se u saopštenju. Pogrdno skandiranje tokom intoniranja himne Republike Srbije kao i vređanje predsjednika države gospodina Aleksandra Vučića zaslužuju svaku osudu, kao i javno izvinjenje organizatora utakmice Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine, ali i samog državnog vrha Bosne i Hercegovine, jer himna je obeležje nacije i vređanje iste može se smatrati udarom na samu državu Srbiju. Na ovakve i slične incidente nikada nismo i nećemo ostati indiferentni, jer nacionalni interes, država Srbija i košarka kao njen nacionalni brend uvek su bili i bit će na prvom mestu, piše u saopštenju.